my room's on the beach, my Drop that ass bomb. I to bi bilo to, i ako su vam se svidjeli ovi golovi, ostavite obavezno like, share i subscribe i da podržite ovaj kao serijal, jer svake sedmice izbacim top 10 golova i svake te sedmice vi izaberite jedan vaš najbolji gol. Naprimjer, bilo koji broj napišite u komentar koji vam se gol najviše sviđao, može da bude i 10 i nije bitno koji vam se gol najviše sviđao, napišite taj broj dolje u komentar i broj koji bude imao, to jest gol koji bude imao najviše podrške, će ići dalje kao za gol mjeseca. Znači iz ove 3-4 sedmice, što će da budu ta 3-4 klipa, će da izađe jedan gol i onda će ti dalje se takmiče za gol godine. Tako da